Misija OEBS-a u Srbiju je posvećena podršci borbi protiv korupcije u tesnoj saradnji sa našim partnerima u institucijama Republike Srbije kao i u civilnom društvu. Korupcija je i dalje izvor brige za građane u Transparency International indeksu. Percepcija korupcije za 2021. u Srbiji se nalazi negdje na sredini terena, 96. od 180 zemalja, dok na Balkanskom barometru, koji izdaje Savet za regionalnu saradnju u aprilu 2022. korupcija, je izglasana kao treća najbitnija stvar za građane, a iza 28% svih ispitanika u Srbiji. Danas učešće visokih zvaničnika vlade Republike Srbije pokazuje da borba protiv korupcije i dalje razvoj institucionalnog okvira u ovoj oblasti su i dalje ključni prioriteti za srpske vlasti. Dame i gospodo, korupcija nestaje na granicama i samo kroz međunarodnu saradnju možemo da se njome bavimo na rešen način. Upravo zbog toga učešće predstavnika organa za borbu protiv korupcije iz regiona i Srbije je veoma važno da bi razmenili iskustva, najbolje prakse i praktična rešenja za borbu protiv ovog fenomena. Misija OEBS-a u Srbiju posvećena je nastavci podrške u ovom radu. Ove godine specijalnu pažnju posvećujemo proceni rizika od korupcije kao jednom od kamena temeljaca prevencije. Procena rizika od korupcije se sve više koristi kao mehanizam za prevenciju i mnoge međunarodne organizacije nude metodologije za njeno sprovođenje. Ona postaje sve jasnija kao neophodna za izgradnju sistema za borbu protiv korupcije, takođe i za ojačavanje organizacijalnih struktura koje se temelje na integritetu. U jednom od naših prvih koraka kao misija, mi smo pomogli agenciji da izradi metodologiju za planove integriteta i pionirski uveli tu vrstu samoprocene u instituciji Republike Srbije. 2020. godine, nakon izmena i dopuna Zakona o prevenciji korupcije, koji je stupio na snagu od 1. septembra 2020. godine, misija je dodatno pomogla agenciji da podigne kapacitete svojih zaposlenih da sprovode procenu rizika od korupcije. To je identifikovano kao potreba zbog novih nadležnosti agencije u borbi protiv korupcije i u zakonodavnom smislu. Misija je također organizovala i obuke o proceni rizika od korupcije u zakonima i propisima i napravili smo u saradnji sa njima i metodologiju za procenu rizika korupcije u institucijama.